Znači, povjeruj istinski, kaže, potom istraj. To su oni koje je Allah uputio. Trpe ljudi tebe, trpi islam tebe živio. Ti si musliman i moraš ljudima pokazati šta je islam i šta znači biti musliman. Kogo dođe u vjeru i želi u vjeri rahatluk, toga nema. Neka odmah traži sebi drugi put. Odabrao je pogrešan put. Vjera traži od čovjeka odricanje. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم إسلامسكي učenjaci nerijetko u svojim djelima govore o jednoj jako bitnoj stvari koja se tiče svakog muslimana ponaosob kao što se tiče i njihovog kolektiva, njihove zajednice. A to je pitanje istikameta ili istrajnosti na pravom putu. Pa su u tom pogledu pisali i zasebna djela, kao što je pisao Šejhul Islam Ibn Tejmije i drugi, govoreći o opasnosti skretanja sa pravoga puta s jedne strane i nepridržavanja u isto vrijeme, jeli, šerijetskih normi i propisa sa druge strane. Kada je došao Sufjan ibn Abdillah, kako nam prenosi njegov sin Abdullah, Abdullah ibn Sufjan ibn Abdillah, došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kaže: Allahov poslanice, kako je došlo u hadisu kod imama Tirmizije i drugi hadis je vjerodostojan, kaže: reci mi riječi nakon kojih neću nikoga više ništa pitati. Nešto mi kaži, nešto što ima jezgrovito značenje, i da nakon tebe, Allahov poslanice, nikoga više ništa ne pitam o toj stvari. Pa mu je rekao: kul amentu billah thumma istaqim. Kaže: reci vjerujem u Allaha, znači povjeruj istinski, kaže, potom istraj. Dao mu je formulu ili mu je ukazao na put koji vodi izravno u džennet. A to je da postaneš mu'min, da povjeruješ, što je ovaj svakako bio, i nakon toga da istraješ na tome putu do svoje smrti. Wa'bud rabbeke hatta ya'tiyakal yaqin. Da obožavaš svoga gospodara, te barake otela, dok ti ne dođe jekin. A jekin je ovdje u ajetu smrt. Do smrtnog časa. Jer čovjek je, draga moja braćo i poštovane sestre, sklon popuštanju. I sklon je da koristi šerijat kako nalažu njegovi prohtjevi. Da ga sam sebi tumači i tefsiri i da po tome postupa. I zato je poslanik s.a.v. najboljoj generaciji muslimana ukazao na ovu činjenicu. Uzvišeni Allah azzawajal u Kur'anu kaže: festeqim kema umirte omen tabe mak. Ustraj kako ti je naređeno, Allahov poslaniče, i oni koji su se pokajali s tobom. Dobro, ako ta ustrajnost treba Allahovom poslaniku s.a.v. i njegovim ashabima kao odabranoj generaciji, onda nema sumnje da smo mi potrebniji toga kudi kamo više. Došlo je u hadisu kod imama Ahmeda da je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem rekao: "La qalbu
ibni Ademe ešeddu teqalluben min al qidri iza stajma'a galjana. Kaže, čovjekovo srce je prevrtljivije od vode koja kuha u loncu. Kako se voda u loncu okreće kada kuha? E tako srce čovjeka, sina Ademovog. Ako ga ne obuzda šerijatskim propisima i normama, lahko može skrenuti, lahko može ostati bez svoga srca. To jeste bez svoje šta? Vjere. Pa je čovjeku u momentima iskušenja i fitneta, kada je u pitanju njegova vjera, najbitnija stvar, znači, istrajnost. Ja sam ubijeđen, a vjerujem da dijelite mišljenje sa mnom, da se čovjek ponekad zavara, pa kaže, ja Rab, jesam ja pokoran stvoritelju Azzawajal. Možda stane pred ogledalo, gleda u sebe i kaže, Allahu dragi, jesi li ti stvorio ovakvog insana poput mene? Ovo što ja vidim ispred sebe, to nema nigdje. Pokoran sam Allahu u svakom pogledu, radim. Pa se sam obmane sobom. A u stvari da se analizira ispit i stao pred pogrešno ogledalo. Ovo ogledalo ne vrijedi dunjalučku. Jer ono ti daje tvoju fizičku sliku. Mi hoćemo da staneš pred ogledalo, polaga Kur'ana, polaga sunnet. Ovako dvije polovine. I onda se ogledaš. Pa se ogledaš i onda vidiš pravu svoju sliku. Pa se čovjek ne bi, znači, obmanuo i ne bi se nikada, ne bi, znači, upao u to samodopadanje da je on nešto uradio i da on nečemu vrijedi. Ne, uvijek trebaš kazati, ti si sićušni Allahov rob kao što jesi, i ti, i ja, i svi mi. I da čovjek uvijek mora nastojati da bude bolji i da bude jači i da bude čvršći u svojoj vjeri. Jer se kod uzvišenog Allaha te barek u tala važe vjera, to jeste srca u kojima je osnova čega? Vjerovanja. Gdje je osnova vjerovanja? U srcu, to je temelj vjerovanja. A taj temelj, znači, onda izlazi, jezikom se pokazuje i nakon toga reflektira se na čovjekove udove, pa on radi i pokazuje, znači dokazuje svoj iman. To je neminovno. Pa da ne bi čovjek upao u ovu zamku šejtansku koju ga šejtan želi nužno strovaliti. Mi ako pogledamo ashabe poslanika sallallahu alejhi ve selleme i njihov život, vidjet ćemo da nije postojala generacija koja je više trpila za ovu vjeru i koji su bili privrženiji šerijatskim odredbama od te generacije. Ali nećete nikada naći ni jednog od njih da je sam sebe pohvalio ili da je smatrao sebe nedostižim, slično tome. Ako se je to ponekad i desilo, kao što je bio slučaj sa Sadom ibn Abi Waqqas, njegov sin Musab, prenosi da je Sad jedne prilike osjetio da je malo iznad drugih ashaba koji su nakon njega primili islam. Da ima odliku, da je jednu deređu iznad. Pa kada je to primijetio poslanik sa osreme, kaže mu innema jensurullahu hadihil umme bida'ifiha bida'uetihim mosalatihim mo ihlasihim. Kaže, Allah pomaže ovaj umet sa slabićima, sa onim slabim srcima, sa njihovom, znači dovom, njihovom iskrenošću i njihovim namazima. Pa da čovjek, znači, ne bi sebi dozvolio da smatra da je učinio nešto puno za islam i da radi puno za islam i da se slomi i kako je on dobar musliman. Ne, imaš generaciju koju kada pogledaš vidjet ćeš onda pravu svoju sliku gdje si i šta si, i to ti uvijek onda daje inspiracije i volje i žara da budeš bolji. Jer ako čovjek sebi zapečati da je dostigao jednu deređu, onda više nema kuda, od plafona se dalje ne može, je li tako? Pogledajte našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah azza ođele u Mekki objavljuje mu suru Jusuf. Sura Jusuf je mekanska sura. Osim par ajeta, osim 3-4 ajeta, kako tvrdi Ibn Abbas i Katade i drugi. Početak, znači, te sure, prva tri ajeta nisu mekanska, nego su medinska. Medinski su ajeti. Znate razliku između mekanskih i medinskih ajeta.
Tako. Medinski ajeti su poslije hidžre. Jer ajet koji je objavljen u Mekki poslije hidžre, on je medinski. Pazite, objavljen u Mekki na oprosnom hađu. Objavljen ajet el-jevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu alejkum ni'meti ve raditu lekum l-islam dina. Hadis je došao, jel, tako došao kod Buharije i kod Muslima, od Tarika ibn Šihaba, preko od Omara radijallahu ta'ala, da je objavljen kada? Na Arefatu. Taj je ajet medinski ili mekanski? Medinski, zato što je objavljen nakon šta? U redu. Ovu suru uzvišeni Allah azzawajal objavljuje poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, u Mekki. Sura Jusuf, svi ste neminovno čitali tu suru, njen prevod, vidite da je to priča o Allahovom poslaniku, Jusufu, sallallahu alaihi wa sallam. Priča o njemu, cijela sura govori o Jusufu, alaihi wa sallam, osim na kraju, znači zadnje nekoliko ajeta, zadnja ona stranica, ona je, nije direktno vezana, znači, za tu priču. Protivnom, sve je priča. Dobro, kakva korist? Kakva korist da se u Mekki objavljuje sura Jusuf? Zar nije bilo preče da se u Mekki objavi ajet koji govori o džennetu, o džahennemu, o istrajnosti, o saburu, o... To je bilo preče. Ma nije bilo preče. Najpreče je ono što je uzvišeni Allah azzawajal objavio. To je najpreče i nije moglo biti drugačije nikako. Uzvišeni Allah, tebareke ve teala, u toj suri ili tom surom, kao da kaže našem poslaniku, sallallahu sallam, Allahov poslaniče, pogledaj svoga brata Jusufa, brata po poslanstvu. Pogledaj ga kroz šta je prolazio dok ga uzvišeni Allah nije učvrstio na zemlji. Inneke li jevme ledejna mekinun emin. Ti si danas kod nas učvršćen si, imaš čvrsto mjesto. Do tog čvrstog mjesta Jusuf a.s. je prošao kroz nekoliko belaja. Teških belaja i iskušenja. Od bunara, pokušaja da ga na zlo navedu one žene, u tamnici, boravak i tako dalje. Pa mu kao da mu kaže, o Allahov poslaniče, dobio si poslanstvo, ali moraš proći onaj period i onu etapu koju je prošao Jusuf alejhiselam. I to je, braćo, priroda vjere. Kogo dođe u vjeru i želi u vjeri rahatluk, toga nema. Neka odmah traži sebi drugi put. Odabrao je pogrešan put. Vjera traži od čovjeka odricanje. Hoće da se odričeš nečega. Za nešto. Pa se odrekneš ovdje na dunjaluku nečega da bi dobio nešto šta? Na ahiretu ne nešto, nego da bi dobio džennet čija je širina koliko? Kao nebesa i zemlja. To je širina. A u dužini ne znam kolika je. Allah zna kolika je. To je širina spomenuta. Pa je to, znači, odricanje, jer je dunjaluk zatvor za koga? Za vjernika. Zatvor. Jedne je prilike, Hafiz ibn Hajar al-Askalani, poznati muhaddis 9. hidžreskog stoljeća, on je umro 852. hidžreske godine, on je bio kadija u Kairu i bio je čuvar poznate kairske biblioteke. Zato ibn Hajar al-Askalani, kada kaže nisam mogao naći hadis, nemoj ga dalje tražiti. Nemoj se džaba patiti jer ga nećeš naći. On je imao dostupne knjige koje imao, nije niko imao te knjige dostupne. U jednoj sam njegovoj knjizi pročitao da je rekao i ovaj hadis sam, kaže, tražio u preko 3000 hadijskih zbirki. Pazite. Jedan hadis tražio u preko šta? 3000 hadijskih zbirki. Tebi kad bi neko rekao da je nabroj te hadijske zbirke, pročitaj ta imena, to bila nedaća za tebe. I onda se pojave ljudi koji kažu treba... Urabe, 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 urabe. Jibah, urabah.